prvi prioritet koji nam je Allah Đelešanuhu ostavio jeste prioritet tevhida, ispoljavanja jednoće Allaha Đelešanuhu, ispoljavanja čistog monoteizma njemu subhanahu wa ta'ala, krupnoća i važnost i elementarnost toga se ogleda u tome kada pogledamo one ljude koji nisu muslimani. Ti mu pričaš, tvoj gospodar je Allah. Kaže, ne, ja sam, kaže, došao na ovaj svijet slučajno, evolucijom. To su bile prvo malo bakterije, pa se pretvorili u mala neka bića, u neke punoglavce, pa su jedni otišli u krokodile, drugi malo u majmune, treću se pretvorili u dinosauruse, ja sam ispao na kraju od nekog gorile. Ti njega gledaš, kažeš, subhanallah. Tako razumno biće, lijepo, savršenog oblika. Allah ga počastio. Dao mu ono što nije dao drugim stvorenjima, to je razum. Dao mu osobine koje nije dao drugim stvorenjima. Mi smo najbogatija stvorenja po pitanju osobina. I emocionalni, i strastveni. Znači, mi smo jedno posebno biće koje Allah Đelešanu stvorio svojom rukom. I upravo zbog toga nas je načinio halifom na zemlji. Zašto je načinio čovjeka halifom na zemlji, namjesnikom? Upravo zbog toga što mu je dao nadređene osobine koje ne posjede druga stvorenja. Pa ako će se taj isti čovjek samo brinuti za svoju egzistenciju, za svoj stomak, za svoj krov nad glavom i ono što nosi, pa onda liči na jednu vrstu drugog stvorenja, koja se također samo brine o egzistenciji i o nečem drugom. To nas najviše posjeća na životinje. I Allah Đelešanuhu navodi to kao primjer u Kur'anu onih koji žive samo za ovaj svijet i za užitak na ovom svijetu. Yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulu al-an'am. Oni se provode i življavaju se u tim provodima. I jedu kao što stoka jede. Znači, Allah je opisuje kao takvi. Znači, ali mi smo stvorenja koje Allah Đelešanuhu, znači, kada nas stvarao, dao nam je određene osobine sa kojima se upoznao naš najveći neprijatelj. Kada je Allah stvorio Adema, Adem je bio šupalj na dva mjesta. Sa strane glave, najvjerojatnije iz usta, i bio je šupalj sa strane dole između nogu. Prije nego što mu je Allah Đelešanuhu udahnuo dušu. I on je tako u tom stanju ostao onoliko koliko je Allah htio da je ostali. Međutim, Iblisa je to zanimalo, ko je to novo stvorenje koje je Allah stvorio. Pa je Iblis, kao što se vjerodostojno navodi u hadisima, da je hodao oko njega, pa je prolazio kroz njega. Šta je Iblis time htio? Htio da se upozna s tim stvorenjem. Da vidi kako je to stvorenje. Kad se nasikiraš, dobro, šta te zaboli? Džigerica. Kad si emotivno potrešen, drhti ti srce. Kad te nešto jako zaboli, zaboli te stomak. Kad si puno umora, zabolite glava i tako dalje. Iblis je zapamtio naš kod. I on zna naše slabosti i naše snage. I stalno pokušava da udara na naše slabe tačke. I da nam oslabi našu snagu koju mi imamo. I samo čovjek iz jednog razloga nasjedne na šeitanove, na šeitanom došaptavanja, a tu je lakomislenost. Ma haj šta fali. Mi smo ljudi takvi po prirodi, haj šta fali. Allah mudri je dao da Iblis nema nikoliko, znači ni trunku više nad nama ovlasti
mimo onoga što nam došaptava. Ljudi su to danas, baveći se džinologijom, otišli su u tačku po pitanju toga. A vi znate da svaki smjer ima svoju profesionalnu deformaciju. Pa kad sjedete sa hirurgom, kad mu kažeš malo me uho zabolilo, kaže najvratnije da ga treba osjeći. Prst me zabolio, kaže da ja to vidim, mora se to kako osjeći. Dođeš hirurgu i kažeš, hirurg, boga mi doktore, nešto me ovdje para. Kaže, ja ne smijem ništa, jedino kaže da ja to malo rascijepim, da otvorim pa da pogledam. To je znači profesionalna deformacija čovjeka koji je završio za hirurga, jer njemu je posao da uzme onaj skalper i da on to ostrani. Isto ova naša braća, u većini slučajeva Allah da im oprosti, da im uputi na pravi put, da im se smiluje, što se bavi džinologijom. On vremenom uđe u taj svijet. I on kaže, ti jutros, brate, nisi otišao na posao, nisi mogu otići na posao, jer te džin spriječio. Dobro. Ovaj nije mu auto upalilo, kaže, džini su se zavukli u anšpric. Ovome firma nije mogla da otvori ujutru. On je šifru ukucavao, šifra pogrešna. Kaže, džin se naslonio, ona ifrit veliki, naslonio se na jednu tipku i nije ti dao da je pritisneš. Tu sam ja slušao, vraću, te ljude koji tu pričaju. Ljudi moji, nema od toga ništa. Prvo, vraću moja, što džini nisu uopšte od materijalno, znači nisu od materije. Oni su skroz druga stvorenja. Allah je stvorio vatre. Oni nisu od ovoga. On ne može ovo pomjeriti. Jer to nije njegova priroda materije. Znači, nije on materijalan poput nas. Mi smo dilovače, zato mi možemo da pomjeramo predmete. A on je od vatre, zato on brz. Nije tog sastava, hemijskog ko mi. I onda se jednom u doba Mu'tazila pojavilo se jedno mišljenje da Allah neće kazniti džine i iblisa džehennemu. Kako će ih kazniti kad stvoreni vatre? Tako. Pa se otišao jednom učenjaku i je kopao u bašti. Ta dvojica mu postavili to pitanje i zaganjio nekim grudvama od ilovače. I ova dvojica, kad je? Znaš, kad je bile tada? Ova dvojica kod kad je? Odmah da ga prijavi. Kaže, taj i taj, mi možemo fino da ga poselajmo, da ga pitamo. Ona zaganju ovim busenjima. Jel tako jest, kaže, policiju i po njega. Po njega, vamo. Kaj, jel istina? Kaže, jest. Evo, Boga mi, kaj, nadrljaćeš ti. Pa kaže, ja sam im samo dao odgovor na njihovo pitanje. Pa kako, kaj, ti nas zaganju, mi te fino pitali. Gdje je ahlak? Dajo. Gdje je ahlak? Kaže, Boga mi, onaj, daj, ja nema nekoga. Kaže, ja im dao odgovor. Kaže, oni me pitali, kako će Allah kazniti iblisa i džine vatrom, ako stvoren vatre? Pa sam im ja pokazao da iako nas je Allah stvorio dilovače, da boli ilovača. Kad te neko zaganja, kad udari ilovača, on boli. Tako će iblisa boliti pečenje vatrom, iako je stvoren vatre. Tako da je prvi prioriteta, braćo moja, da smatramo Allaha Dželešanu jednim i da ga obožavamo i da njemu robujemo.